Dobar večer, 19 sati i 30 minuta, vrijeme je za Dnevnik. Ovo su vijesti dana i teme Dnevnik. Guši li vlast medijske slobode? Hoće li građani ostati uskraćeni za informacije novim zakonom koji regulira ovu oblast? Predlagač tvrdi da neće, struka da hoće. To znači da će sve institucije na razini Bosne i Hercegovine morati unaprijed objaviti sve važnije odluke. Otežavat će pristup informacijama, pogotovo onim koji se bavi istraživačkim radom, što će posljedično dakle povlačiti sporost, ako ne u potpunosti onemogućiti rad. Imaju li vlasti u RS-u 320 miliona maraka koje do 28. juna moraju isplatiti po osnovu zaduženja? U ovom mjesecu emituje se i više emisija obveznica i trezorskih zapisa. Sve više saobraćajnih nesreća, ginu vozači, a sve češće i pješaci. Crnu statistiku kroji neprilagođena brzina. Vozač koji upravlja motornim vozilom, on 85% prouzrokuje saobraćajne nezgode, a ostali faktori cesta, vozilo, okolina 15%. O situaciji u Unsko-sanskom kantonu za Dnevnik uživo Šejla Kulenović. Austrijska policija uhapsila trojicu mladića zbog sumnje da su planirali napad na paradu ponosa u Beču, u kojoj je učestvovalo 300.000 ljudi. Foča, grad u kojem je tokom agresije silovano hiljade žena i maloljetnih djevojčica. U zloglasnoj dvorani Partizan obilježen Međunarodni dan borbe protiv seksualnog nasilja u ratu. Novi prijedlog zakona o slobodi pristupa informacijama koji je nedavno usvojilo Vijeće ministara mogao bi utjecati na medijske slobode, ali i građanima uskratiti određene informacije. Razlog za ovo je duga lista predloženih izuzetaka, čime je slobodan pristup javnim informacijama pretvoren u izuzetak umjesto u pravilo. Ovo su samo neke od kritika koje su uputile organizacije civilnog društva. Predlagač, naravno, tvrdi suprotno i ističe da bi novi zakon medijskim radnicima trebao olakšati posao. I dok brojni stručnjaci upozoravaju da pojedine odredbe novog zakona ugrožavaju stečena prava i dostignuća iz postojećeg, mi podsjećamo da nema odgovorne vlasti bez transparentnog djelovanja, kao ni snažnog demokratskog društva po evropskim principima bez otvorenog i slobodnog pristupa informacijama. Predstavnici novinarskih udruženja i civilnog društva smatraju da će prijedlog zakona o slobodi pristupa informacijama ugroziti prava građana. Najviše zamjerki odnosi se na dugu listu izuzetaka, zbog čega bi, smatraju, bitne informacije mogle biti uskraćene javnosti. Druga zamjerka, već se moglo naslutiti u ovom prvom dijelu, jeste da je žalbeno vijeće, koje se koristi kao drugostepeni organ, zapravo pri vijeću ministara trebalo bi biti nezavisna institucija, kao što je to primjer sa nekim susjednim zemljama. Na primjer, u Republici Hrvatskoj postoji povjerenik koji je nezavisno tijelo. Državni ministar pravde smatra da je dosadašnji učinak žalbenog vijeća pri vijeću ministara više nego dobar. U 4 godine imali su ukupno 176 predmeta. Svaku drugu žalbu su usvojili. 50% žalbi koje nisu usvojili, pokrenuto je 10 upravnih sporova. Samo jedan put sud Bosne i Hercegovine utvrdio da su nezakonito postupali. Od 176 predmeta samo jedan put. Dakle, činjenica je da njihov rad 99% ispravan. Iz BiH ministarstva pravde navode da će od sada prvenstveno novinarima biti olakšan rad jer se propisuje proaktivna objava informacija. To znači da će sve institucije na razini Bosne i Hercegovine morati unaprijed objaviti sve važnije odluke, morat će objaviti imena, prezimena svojih zaposlenika, njihovu stručnu spremu, poslove koje obavljaju, visinu plaće. Svaka odluka koja se tiče javnih nabava morat će biti objavljena. Nesmetan pristup informacijama i njihova provjera osnovni su principi rada Centra za istraživačko novinarstvo, zbog čega do sada nisu imali ni jednu pravosnažnu presudu za klevetu, dok su dobili 16 protiv institucija zbog kršenja slobodnog pristupa informacijama. Najčešće su ignorisali zahtjeve, pogrešno su tumačili naša pitanja ili su pogrešno postupala, odnosno nisu postupala po zakonu o slobodnom pristupu informacijama. U prosjeku nam je trebalo negdje oko 18
6 mjeseci da dobijemo tu informaciju. Ne poštuje se rok koji je propisan trenutnim zakonom, rok od 15 dana i informacije se često ne dobiju, a ono što je problematično u ovom novom prijedlogu jeste da i po drugostepenom postupku, odnosno po žalbi, produžava se rok na 90 dana. Na osnovu novinarskih istraživačkih priča pokrenute su mnoge istrage, podignute optužnice i najvažnije sprečene zloupotrebe novca, ali u većini slučajeva protiv niže rangiranih zvaničnika. Imali smo 26 podignutih optužnica i presuda koje su se desile na osnovu naših priča. Primijetili smo da često su zapostavljene velika imena politička koja, na osnovu kojih smo dokazali da su učinili nešto loše i tako dalje. Ukoliko zakon, odnosno prijedlog zakona u ovoj formi bude usvojen, ukoliko ne budu ispoštovani prijedlozi svih zainteresovanih strana, otežavaće pristup informacijama, pogotovo onim koji se bavi istraživačkim radom, što će posljedično povlačiti sporost, ako ne u potpunosti onemogućiti rad. Predstavnici civilnog društva nadaju se da će u parlamentarnoj proceduri amandmanima predloženo zakonsko rješenje biti unapređeno, jer je ovaj zakon važan ne samo zbog primjene evropskih standarda, nego i transparentnog rada institucija i sprječavanja zloupotrebe javnog novca. Do 28. juna Republika Srpska treba isplatiti 320 miliona maraka duga. Ključno je pitanje, ima li ovaj entitet taj novac? Dodik tvrdi, novca ima. Dug će biti vraćen na vrijeme. Opozicija u to ne vjeruje i kaže da je stanje gore nego što je prikazano. U kakvom su stanju javne financije u Republici Srpskoj, tema je koja je zaokupila ekonomiste, ali i zabrinute građane. Pa je tako pažnju javnosti privukla rasprava o izvršenju budžeta za prethodnu godinu. Budžetski okvir Republike Srpske za 2022. iznosio je 4,46 milijardi maraka. Prema riječima ministrice financija, a i konsolidovanom izvještaju o izvršenju budžeta, prihodi su bili 3,68 milijardi, a rashodi oko 3,8. Deficit je, prema njenim riječima, manji nego u drugim zemljama. Evo ovdje vidjeli ste, ako ste pročitali ovo što je Fiskalni savjet napisao. Kaže, zemlje Evropske unije, prosječan deficit 3,6 bruto društvenog proizvoda. 3,6, a mi imamo 3,28. Dalje, Srbija 3,1%, Sjeverna Makedonija 4,1%, Crna Gora 4,6%. Iz opozicije stižu optužbe da je stanje mnogo gore nego što je to prezentovano. Navode i da je Fiskalni savjet, na koji se ministrica Vidović poziva u svom izvještaju, naveo da je deficit u budžetima mnogo veći. Budžetski deficit je izvjestan i o tome je Fiskalni savjet dao svoje mišljenje da on iznosi 466 miliona konvertibilnih maraka. Nisu ispoštovana fiskalna pravila, o dugu jeste zbog povećanog bruto društvenog proizvoda, ali ono drugo o konsolidovanom fiskalnom deficitu nije ispoštovano. Dodao Rašin da u skladu sa izvještajem o budžetu koji je imao veći deficit, pravila nalažu da budžet za narednu, to jeste ovu godinu, bude planiran sa suficitom, što sada nije urađeno. Vlast napominje da je situacija dobra, najavljuje nove investicije i redovno servisiranje svih obaveza. Republika Srpska stoji stabilno, Republika Srpska neće imati nikakvih problema, Republika Srpska će nastaviti da servisira sve svoje financijske obaveze i pored blokada koje čini američka ambasada, britanska ovdje. Ekonomski analitičari napominju da je bez obzira na sadni priliv novca u 2022. godini, entitetska vlast bila rastrošna, te da je nedopustiv ovoliki deficit. Priliv po osnovu indirektnih poreza, odnosno povećanja cena i inflacije, bio nesrazmjerno veliki i da je doneo neplaniranih 550-60 miliona konvertibilnih maraka u budžet Republike Srpske. Ako je na to napravljen još deficit od 460, onda znači da smo prošle godine napravili deficit koji je preko milijarde. Pavlović kaže da su to ogromna sredstva za ovakvu malu ekonomiju kao što je u Republici Srpskoj, te da je tolika razlika nedopustiva i po svim standardima evropskih zemalja. Predsjednik SDA Bakir Izetbegović reagirao je povodom izjave lidera SNSD-a Milorada Dodika da je cilj stranaka iz RS-a bio da se SDA izbaci iz vlasti. Izetbegović navodi da je snažna SDA zaustavljala Dodika i smetala mu u ostvarivanju onoga što je zamislio.
Uz ostalo, primorali smo ga da prihvati program reformi i nastavak NATO puta. Zaustavljali ga u pokušajima da preuzme kontrolu nad bitnim državnim institucijama, te je zbog toga Dodiku i bio cilj da SDA ne učestvuje u vlasti na državnom nivou, poručio je Izetbegović. Nakon višemjesečnih pregovora, vlada i sindikat Brčko distrikta BiH blizu su dogovora o povećanju plata u javnim institucijama. Ukoliko bude postignut kompromis, radnici sa srednjom i nižim stručnim spremama bit će isplaćena i jednokratna novčana pomoć. Iako je sindikat Brčko distrikta od početka tražio linearno povećanje plata, prijedlog vlasti da se radnicima sa najnižim primanjima isplati jednokratna novčana pomoć uz procentualno povećanje plata čini se kao prihvatljiv. Ovo je dodatna pomoć za ljude sa srednjom stručnom spremom i nižim stručnim spremama i nadamo se da ćemo ponedeljak u utorak najkasnije do srijede, do skupštine, kada, kao što znamo, rebalans ide u skupštinsku proceduru, postići dogovor i okončati ovu situaciju, odnosno stvoriti sve preduslove da se kolektivni ugovor usvoji do kraja godine. Predstavnici vlasti su ponudili isplatu jednokratne novčane pomoći od 300 maraka. Sindikat je zatražio 600, te bi konačna cifra najvjerovatnije trebala iznositi oko 400 maraka. Time ne bi došlo do širenja generalnog štrajka. Sada smo na fonu te jednokratne pomoći koju je gospodin Milić, svakako suglasan sa vladom, dogovorio o 300 maraka jednokratne pomoći. Međutim, ustanovilo se u korespondenciji sa radnicima da sindikat nije zadovoljio njihove zahtjeve i, kažem, to nije definitivna vrijednost koju ćemo dogovarati. Tako da, evo, mislim da smo mi blizu rješenja. Bavimo se onima koji rade i koji imaju najniža primanja. Trebamo se baviti onima koji čekaju posao na Zavodu za zapošljavanje. Distrikt je jedina lokalna zajednica u regiji gdje radnici nemaju kolektivnog ugovora koji bi bolje štitio njihova prava i popravio materijalni status. Smatram da budžet Brčkog distrikta može da isprati sve te, da kažemo, naknade koje ne postoje sada na platu i da će radnici Brčkog distrikta biti zadovoljni. Seriju štrajkova u Brčkom distriktu u proteklih mjeseci započeli su zdravstveni radnici, koji su prvi pristali na procentualno povećanje plata. Njima bi od 1. augusta plata trebala biti viša za 8% i dodatnih 5% od naredne godine, dok je ponuda za ostale radnike u javnom sektoru 5% ove i također dodatnih 5% od 2024. godine. Svjedoci smo čestih saobraćajnih nesreća na cestama Bosne i Hercegovine. Živote gube vozači, a sve češće i pješaci. Najčešći uzrok crnih statistika jeste upravo nepropisna i neprilagođena brzina. Poražavajuća činjenica je da rizičnu kategoriju učesnika u saobraćaju većinom predstavljaju mladi. Iako su u Unsko-sanskom kantonu policijske kontrole u saobraćaju često pojačane, još je veliki broj bahatih i nesavjesnih vozača. U nastavku ćemo od Bihaća gdje je naša Šejla Kulenović. Šejla, kaže nam šta rade nadležni u ovom kantonu, kakve mjere poduzimaju i je li ova povećana kontrola zapravo smanjila broj nesavjesnih vozača? Ono što znamo je da je često pojačana policijska kontrola saobraćaja na nivou Unsko-sanskog kantona. No, nažalost, moramo da spomenemo da je u velikom porastu sve više nesavisnih i bahatih vozača koji ugrožavaju bezbjednost saobraćaja na putevima. Poražavajuća činjenica također jeste da najviše mladi predstavljaju rizičnu kategoriju učesnika u saobraćaj, a čak i puno onih koji nemaju položen vozački ispit. Više o ovoj temi pogledajmo i u prilogu. Najviše je nesavjesnih vozača, a poražavajuća činjenica je upravo da su to većinom mlade osobe. Većinom je to neprilagođena brzina stanja uslovima puta i dosta mladih vozača, nažalost, su učesnici tih saobraćajnih nezgoda. Policija svakodnevno radi na preventivnom djelovanju učesnika u saobraćaju, pa nekad i represivno djeluje. Međutim, evo, u završenoj smo fazi projekta Siguran grad Bihać, gdje će biti instalirane na svim većim frekventnim rastiticima u gradu Bihaću 52 kamere s kojima će se direktno nadzirati iz operativnog komunikacijskog centra uprave policije i samim tim moćemo i bilježiti prekršioce u saobraćaju.
Prema riječima predsjednika Udruženja za promociju i bezbjednost saobraćaja, najveći problem je u tome što se kao društvo bavimo samo posljedicama saobraćajnih nezgoda i nesreća, umjesto da fokus bude stavljen na uzroke i prevenciju. Statistika jasno kaže da čovjek kao učesnik u saobraćaju, kao vozač koji upravlja motornim vozilom, on 85% prouzrokuje saobraćajne nezgode, a ostali faktori, cesta, vozilo, okolina 15%. Mislim da je sasvim jasno gdje treba da stavimo fokus, a to je edukacija vozača. Između ostalog, navodi da je veliki broj onih koji upravljaju motornim vozilima, a da još nisu punoljetni. Ono što je meni dalje nije jasno, a to je da roditelji daju svojoj djeci da upravljaju motornim vozilima, nisu navršili 18 godina, mi imamo, odnosno svjedoci smo da vidimo djecu sa 14-15 godina da već upravljaju motornim vozilima i to u javnom saobraćaju, tako da je to jako, jako opasno. Iz MUP-a Unsko-sanskog kantona i dalje apeluju na sve učesnike u saobraćaju da poštuju zakonske odredbe, da voze prema propisima, čuvaju sebe i druge učesnike u saobraćaju. Također navode da će i dalje vršiti i jačati policijske kontrole u saobraćaju. Svakako da svaki korak naprijed u poboljšanju sigurnosti u saobraćaju doprinijeće u zaštiti zdravlja i spašavanju života ljudi. Mi svakako apelujemo i dalje na sve učesnike u saobraćaju da poštuju zakonske odredbe, da voze prema propisima, čuvaju sebe i druge učesnike u saobraćaju. Studio. O generalnom stanju u saobraćaju, ali i eventualnim mjerama koje bi doprinijele poboljšanju sigurnosti, izvijestila za Dnevnik 2 Šela Kulenović. Šela, hvala lijepa. Autoceste Federacije i Autoputevi Republike Srpske potpisali su memorandum o saradnji o uvezivanju sistema elektronske naplate cestarine korištenjem tag uređaja u cijeloj Bosni i Hercegovini. Ovaj sistem postaće funkcionalan od sutra. To znači da će korisnici moći na teritoriji Bosne i Hercegovine prolaziti kroz naplatne rampe bez zaustavljanja, plaćajući cestarinu bezkontaktno korištenjem ličnog tag uređaja. Dakle, svi korisnici elektronske naplate plaćat će cestarinu na naplatnim rampama na kojima upravljaju Autoceste Federacije, odnosno Autoputevi Republike Srpske. Srbijanski predsjednik Aleksandar Vučić optužio je Eulex da ne provodi odgovarajući monitoring u pogledu akcija kosovske policije prema Srbima, nazivajući ga lažnim, te da ne doprinosi deeskalaciji napetosti na sjeveru, a odgovornim smatra premijera Aljbina Kurtija. U obraćanju javnosti naglasio je da zapadne zemlje vode hibridni rat protiv Srbije, protiv Srba sa sjevera Kosova, koje, kako kaže, kriminaliziraju i bez optužnica sumnjiče za najteža djela. Pobrojao je niz incidenata te kazao da je u postojećim uslovima besmislen daljnji dijalog o Kosovu. Dijalog sa Kurtijem, to je nepostojeći dijalog, ljudi, vi razumete. Čovjek želi rat. Taj čovjek želi rat. On želi rat po svaku cenu. On samo razmišlja kako i na koji način će novu provokaciju da proizvede. I svakoga dana to radi. I ima zaštitu. Lažu kada kažu da nema zaštitu. Američki državni sekretar Antony Blinken doputovao je u dvodnevnu posjetu Kini, tokom koje će se sastati sa najvišim zvaničnicima te zemlje. Prva je to posjeta jednog od najviše rangiranih američkih zvaničnika Pekingu u proteklih 5 godina. Blinkenova diplomatska misija sa, kako analitičari smatraju, visokim ulozima, pokušaj je smirivanja sve veće napetosti između dviju sila, koja ugrožava i mnoge zemlje širom svijeta. Ipak, izgledi za bilo kakve značajne pomake su slabi. Blinken je Kinu trebao posjetiti još u februaru, ali je posjeta naprasno otkazana zbog diplomatske krize nakon otkrića navodno kineskog špijunskog balona iznad američke teritorije. Uoči posjete Pekingu, Blinken je kazao da će direktno i iskreno govoriti o američkim zabrinutostima u nizu pitanja. Intenzivna konkurencija zahtjeva postojanu diplomatiju da bi osigurali da konkurentnost ne preraste u konfrontaciju ili sukob. Sjedinjene Države trebale bi odustati od iluzije da sa Kinom posluju iz pozicije nadmoći. Kina i Sjedinjene Države moraju razvijati svoje odnose na temelju obostranog poštovanja i jednakosti, poštovati historijske i kulturne razlike, razlike društvenog uređenja i puta razvoja, te imati obzira prema ključnim interesima i glavnim brigama druge strane. U Foči je obilježen Međunarodni dan borbe protiv seksualnog nasilja u ratu. Upravo je Foča visoko na popisu gradova u Bosni i Hercegovini u kojima je tokom agresije na našu zemlju vršeno sistemsko silovanje žena i djevojčica. Zahvaljujući svjedočenjima preživjelih,
Haški tribunal je prvi put u historiji međunarodnog prava donio nekoliko presuda u kojima je seksualno nasilje u ratu okarakterisano kao ratni zločin. U Foči je svaka treća žrtva ratnog zločina bila žena. Hala Partizan, takozvana Karamanova kuća, samo su neke lokacije u ovom gradu na kojima je vršeno sistemsko silovanje bošnjakinja, među kojima je bila i djevojčica od 11 godina. Zehra Murguz, jedna od žrtava seksualnog nasilja, kaže kako su sjećanja na taj užas i dalje svježa, ali ono što posebno vrijeđa žrtve jeste negiranje da se zločin desio. Iz ovoga mjesta bi poručila djeci Monstruma, djeci ratnih zločinaca, da ne slušaju svoje roditelje, svoje djedove koji su počinili zločin u Foči, u Rogatici, u Rudom i diljem Bosne i Hercegovine, da se okrenu istini i pravdi i da oni priznaju da je u Bosni i Hercegovini i u Foči bio genocid. Međutim, negiranje zločina je postala svakodnevnica u Republici Srpskoj, čak i na institucionalnom nivou. Zato i ne čudi ponašanje lokalnih vlasti Foče, koje godinama ne odgovaraju na zahtjeve porodica žrtava da se na Hali Partizan postavi spomen ploča. Pogođeni smo, saradnja sa lokalnom zajednicom je stala, stagnirala. Naši zahtjevi još uvijek stoje negdje u laticama. Mi samo tražimo na osnovu presuda i ništa drugo što se desilo u Foči da se obilježe mjesta zločina. Negiranje zločina nije prihvatljivo u civiliziranom svijetu, poruka je predstavnika Američke i ambasade Velike Britanije u našoj zemlji. Isto tako, mi smo danas ovdje kako bismo podsjetili vlasti na svim nivoima u Bosni i Hercegovini koliko je važno da se prihvate činjenice o svemu onome što se desilo, da se mladi naraštaji podučavaju i uče o onome što se desilo u prošlosti. Priča o Foči tek treba da bude ispričana, jer mnogi počinioci još uvijek nisu uvedeni pred lice pravda, a preživjela i njihove porodice se vrlo često suočavu sa stigmom. Nakon obraćanja pred Halom Partizan, preživjele žrtve i predstavnici udruženja žrtava skupa sa gostima prošli su ulicama Foče i u rijeku Čehotinu spustili ruže u znak sjećanja na ubijene i nestale ovoga dijela naše zemlje. Mještani Maglaja, preživjeli i članovi porodica obilježili su 31. godišnjicu stradanja 18 civila bošnjačke nacionalnosti koje su na starom željezničkom mostu strijeljali pripadnici Vojske Republike Srpske. Dva zarobljena vojnika su se skokom u rijeku Bosnu uspjeli spasiti. Do danas su pronađeni posmrtni ostaci samo 4 ubijena mještanina Jablanice. Inače, ovo je prvi put da su preživjeli i porodice ubijenih posjetili ovo stratište. 18 ljudi je odvedeno. Dva čovjeka ovdje su izvedena na streljanje i bukvalno su skočili u Bosnu i tako izvukli živu glavu. Priko ovog mosta, priko uzeo, kad su pošli pucat, priko uzeo na onu stranu tam. Tak sam se spasio. Ali, jer nije bilo ove betona, ovo je bile samo dvije daske ovdje. Čim te pogodi, ravnotežu izgubiš i padaš u vodu. Stradao mi je babo i dvojica miđa. Još nikad i nismo našli. Zamolio bi sve dobre ljude, a ima i, ako išta znaju o ovom zločinu, da prijave nadležnim institucijama, da najdemo kosti svojim nestalim. Potpisivanjem Sofijske deklaracije o zelenoj agendi za Zapadni Balkan, Bosna i Hercegovina se obavezala da će svoje zakone uskladiti sa klimatskim zakonima Evropske unije. Neke od tih mjera su povećanje udjela obnovljivih izvora energije i poticaji za zamjenska goriva, te postepeno smanjenje korištenja fosilnih goriva koji proizvode velike količine štetnih plinova. Iako je deklaracija potpisana prije 3 godine, zakoni još nisu usvojeni. U procesu dekarbonizacije cilj je da Evropa bude klimatski neutralna do 2050. godine. Privrednici strahuju da bi zakašnjela reakcija onih koji donose zakone mogla znatno usporiti razvoj. Uvođenje CO2 takse moglo bi učiniti našu privredu manje konkurentnom, jer bi cijene izvoznih proizvoda morale porasti, ali i cijena električne energije. Proces dekarbonizacije, obnovljivi izvori energije i tako dalje je jako bitan i vlasti moraju zaista poraditi na tome. Porazna je činjenica da samo federacija
Bosne i Hercegovine kao jedan entitet, jedna vlada, znači to je prostor čitave regije Zapadnog Balkana, nema usvojene zakone o obnovljivim izvorima energije koji će omogućiti svima da i prave struju i daju mrežu, povlače iz mreže i tako dalje. Neke firme su već počele primjenjivati zakone Evropske unije da bi spremno dočekali proces koji će uslijediti. Tvornica cementa Kakanj uvela je u proizvodnju više vrsta cementa iz materijala već korištenih u prirodi. Alternativna goriva sadrže biomasu karbonski neutralnu, a korištenjem zamjenskih goriva smanjuje se i ugljen dioksid, ali i emisija štetnih azotnih oksida. Pod kontroliranim uvjetima zamjensko gorivo mora biti pripremljeno, osušeno, samljeveno. I mora imati svoju specifikaciju kvaliteta koja je tačno zahtijevana, gdje se tačno zna koliko čega smije biti unutra, kad u pitanju sadržaja vlage, kaločna vrijednost i sadržaja hemijskih komponenata. To je po evropskoj normi, tako? Dok je Bosna i Hercegovina zatrpana smećem zbog neadekvatnog zbrinjavanja otpada, postoje firme koje su prinuđene otpad uvoziti. Ipak nekoliko društveno odgovornih kompanija ne želi da njihov otpad završi na deponiji, već ga pretvaraju u alternativno gorivo i prodaju onima koji će ga iskoristiti za novu energiju. Međutim, to nije dovoljno. Svi od tog otpada prave problem. Otpad je problem. Otpad je resurs. Samo što se kod nas nalazi na pogrešnom mjestu i što se s njim pogrešno upravlja. Generisanje energije iz tih nekih drugih izvora, odnosno evo konkretno iz otpada, će kreirati nova radna mjesta. Ja. Mi se često bojimo gubitka radnih mjesta. Da bi neko sutra prikupio smeće, odvojio ga na pravi način, reciklirao, odnosno iskoristio, sve će to značiti ovaj i nova radna mjesta. S obzirom na to da je naša privreda nekoliko koraka ispred zakonodavstva, potrebno je hitno ubrzati procese kako ne bi uskoro imali problem koji će dodatno usporiti put ulaska Bosne i Hercegovine u Evropsku uniju, te umjesto otvaranja novih rudnika iskoristiti resurse koje imamo. Mještani Bistrice kod Prijedora još jednom su poručili da ne žele rudnik uglja u ovom selu. Organizovali su i protestnu šetnju od društvenog doma do mjesta gdje bi trebao biti rudnik, odnosno gdje je u toku eksploatacija uglja. Ponavljaju da bi otvaranjem rudnika značilo iseljavanje stanovništva iz ovoga. Nadležne pozivaju na razumijevanje, u suprotnom su, kažu, spremni i na radikalnije mjere. Ali mi ćemo se odavde morati seliti upravo zbog tih par stotina hiljada tona uglja, što mislim da je prevelika cijena. Ponovit ću onu narodnu izreku da smo u situaciji da je neko spreman da kolje vola za kilu mesa. Postavio bih pitanje ljudima iz vlasti, ljudima koji u kancelariji sjede i dodeljuju koncesiju. Da li bi ovo dozvolili u svom mjestu? Ja pozivam vlast Republike Srpske da ne čini to, jer ovaj rudnik nije nešto što će dugoročno biti, što se dugoročno planira. To je rudnik za trenutne potrebe određenih korisnika i nakon toga to će svi napustiti i ovdje će ostati jedan haos. Početkom juna su, prema najavama, trebali početi radovi na izgradnji olimpijskog bazena u Mostaru, a završetak je planiran za iduću godinu. Ali umjesto radova ostala tek pusta obećanja. Kako pojašnjavaju odgovorni, u ovom projektu sve je prolongirano za 2 mjeseca. Kad bi nas pola bili ovako požrtovani i ozbiljni u svom poslu, da bi svima bilo u ovom svijetu lakše. Izjavio je gradonačelnik Mario Kordić kada je prije 3 mjeseca bio na potpisivanju ugovora s arhitektama i donatorima oko početka izgradnje olimpijskog bazena, kazao još i ovo. Očekujemo negdje s početka 6. mjeseca da ćemo aktivno početi raditi na gradilištu kad je u pitanju upravo ovaj objekat. Iako gradonačelnik naglašava svjesnost postojanja bazena olimpijskih dimenzija u Mostaru, ipak ništa ne čini kako bi lani olakšali. A nije ovo prvi rok dat za početak izgradnje bazena i prošle godine je bilo najava slikanja sa bagerom na samom gradilištu koji se nije dugo zadržao na lokaciji. Šta me tu od svega toga najviše ljuti jeste ta neka, hajmo reći, ravnodušnost, ono, tipa ide sve svojim tokom, nema potrebe za panikom, nema potrebe za pitanjima. Mi ćemo doći u situaciju, dakle, da će godinu dana proći od onog dočeka i prvih obećanja, da još nije, hajde da kažemo, jedan ekser zakucan. I dok su u plivačkom klubu Orka ogorčeni zbog ovakvog odnosa grada iz Direkcije za izgradnju kulturno-sportskog centra Mostar, pojašnjavaju da je preostalo uraditi reviziju glavnog projekta i još neke pripremne radnje prije početka same gradnje. Sve je ponovo odloženo ovaj put do augusta. Jer
kad završi ta natječaj, mi dobijemo izvođača, mi ćemo početi radove. Drugim riječima, moramo imati čistu situaciju na mjestu gdje je bio bazen, gdje je bio teren bazen. Sad na tom mjestu se nalaze kritično dva objekta, sunce i trafostanica i njihova realizacija presvjetljenja u toku. Ovih se priča, kaže Đedović, već mnogo puta je naslušao. Kod nas su sve procedure, kod nas je sve administracija i onda se te procedure i administracija pokušavaju predstaviti kao nešto što se mora ispoštovati, što se mora odraditi, da jednostavno taj proces je svugdje takav, a nije to istina. I dok se u Mostaru dogovore oko izgradnje bazena, za to vrijeme Lana se priprema za takmičenja, ali van svog rodnog grada. Za dvije sedmice najbolja BH plivačica putuje za Tursku, poslije za Beograd i Japan. Analizirati probleme i potrebe mladih te utvrditi realne strateške ciljeve koji će omogućiti mladima programe za poboljšanje njihovog statusa u svim životnim aspektima, cilj je dokumenta o strategiji mladih HNK. Strategija je usvojena na posljednjoj sjednici Skupštine ovog kantona. Može li ovaj dokument zaustaviti ili barem smanjiti najveći problem BH društva, iseljavanje? Posebna pitanja prilikom izrade strategije usmjerena su na to da budu realno ostvariva te na probleme koji mogu biti riješeni u okviru nadležnosti kantonalnog nivoa. Strategija je urađena u skladu sa strategijom razvoja HNK na period od 2023. do 2028. godine. Naša želja je kroz ovaj dokument pokušati otvoriti prostor da već od naredne proračunske godine imamo rezervirana sredstva i za participirane upisnine koje bi po nama na neki način kroz 4 godine dosegle razinu onoga što bi trebao biti naš cilj, a to je da studenti Hercegovačko-neretvanskoj županiji koji studiraju na javnim sveučilištima imaju besplatan studij. Posebnu pažnju treba posvetiti predškolskom obrazovanju koje se reflektira na život mladih, poručili su iz Skupštine Hercegovačko-neretvanskog kantona. Kroz druga rješenja, da li je to zakon o predškolskom odgoju i obrazovanju ili je drugo rješenje koje bi porodicama koje imaju potrebu za predškolski odgoj i obrazovanje dali adekvatan odgovor, odnosno dali mogućnost da to rade na najbolji mogući način. Strategija će obuhvatati i mjere za pronalazak posla, pitanje strukovnih škola, prekvalifikacija te rješavanje stambenog pitanja oslobađanjem poreza na promet prilikom kupovine prve nekretnine. Mislimo da je zrelo vrijeme da se donese jedan kvalitetan zakon koji bi smanjio na najmanju moguću mjeru mogućnost manipulacija s tom pogodnošću s jedne strane, a s druge strane mladima koji su zasnovali obitelj omogućio da i na taj način participiramo u stvaranju pretpostavke kako bi mogli normalno funkcionirati. Iz Vijeća mladih grada Mostara napominju da se mladi u Hercegovačko-neretvanskom kantonu nalaze u nezavidnom položaju te vjeruju da bi ispunjavanje stavki i strategije moralo donijeti pozitivne rezultate. Pa mora donijeti jer to je jedini mehanizam za nas mlade koji imamo, koji nam, hajmo reći, garantuje da će se nešto u stvari desiti. Jer mi na osnovu tog dokumenta možemo pozvati one nadležne na odgovornost, možemo reći aha, obavezali ste se da ćete uraditi to i to, hajde da vidimo gdje su rezultati za to i to. Veliki problem u Hercegovačko-neretvanskom kantonu kao i ostatku države jeste iseljavanje mladih. Ispunjavanje ciljeva ove strategije, osim poboljšanja uslova života, trebalo bi spriječiti ili umanjiti nastavak odlaska mladih iz ovog kantona. Austrijska policija uhapsila je trojicu mladića, među kojima je i jedan 14-godišnjak, zbog sumnje da su planirali napad na paradu ponosa u Beču, u kojoj je jučer učestvovalo oko 300.000 ljudi. Uhapšeni su prije početka parade, kazao je šef Austrijske obavještajne agencije, navodeći da je riječ o mladićima od 14, 17 i 20 godina, za koje se sumnja da su simpatizeri takozvane Islamske države. Sva trojica su državljani Austrije, porijeklom iz Bosne i Hercegovine i Čečenije. Dijelili su ekstremistički sadržaj na internetu. U tom su se kontekstu osumnjičeni fokusirali na paradu ponosa kao potencijalnu metu, objavila je policija koja je tokom hapšenja pronašla oružje. Završen je trodnevni kvir festival u Sarajevu, Kvirhana. Već treću godinu funkcionira kao lokalno iskustvo i slavljenički prostor za LGBTIQ osobe, ali i mjesto susreta za sve saveznike ove zajednice. Ove godine Kvirhana je održana pod zanimljivim motom.
Rod da prostiš, ovogodišnji je moto Kvirhane. Sugeriše se time odmicanje od tumačenja rodnih kategorija na rigidan način. Održavanjem festivala u javnoj instituciji Historijskom muzeju Bosne i Hercegovine cilj je širiti sigurne prostore LGBTIQ zajednici. Treća Kvirhana održava se u Historijskom muzeju, u javnoj instituciji koja nam je uprkos nekim pritiscima koji su doživjeli, nažalost, od ekstremističkih grupa pušta i dalje prostor za marginalizirane grupe da mogu imati prostora za slobodu izražavanja. Zabavni dio festivala obilježen je programom regionalnih muzičara. Otvorenje je ispraćeno uz multimedijalnu izložbu Težina društva umjetnice Iman Dela Glušac. Priča o tome koliko je nekome, bilo kojem ljudskom biću, koliko je imalo autentičan ili iskren ili svoj, teško u društvu Bosne i Hercegovine. Večeras atmosfera jako lijepa, jako slobodna i puna ljubavi, a zašto su bitni prostori koji osiguravaju slobodu jeli, i autentičnost svim LGBTIQ osobom, jeste upravo da svi živimo svoje slobodne živote, bez nasilja, bez govora mržnje, i to je nešto što je i Kvirhana. Meni je antifašizam nekako najsvetija tradicija Bosne i Hercegovine. Kako kažu, meni je i dedo bio antifašista. A bilo kakav kulturni događaj, uključujući tu i Kvirhanu, je apsolutno potreban svakom gradu. Dnevni program bio je obilježen razgovorima gdje je 8 istraživača iz Bosne i Hercegovine i regije govorilo o temama rodno-neutralnog jezika, odnosa mode i roda, transhistorije. Sve u svrhu propitivanja ustaljenih norma vezanih za spol, rod i seksualnost. Vikend izdanje Dnevnika je završeno u sportskom bloku i večeras sa vama Edina Sućiska. Hvala na pažnji i doviđenja.